tradicionalna receptura, pažljivo birano meso i savršen omjer začina. Ovako, provjerena kvaliteta za vrhunski užitak. Dobro veče. U Dnevniku gledajte. Kosovo uvelo carine od 100% na proizvode iz Srbije i Bosne i Hercegovine. Utorak, konstituirajuća sjednica zastupničkog doma parlamenta federacije. Preuranjeno govoriti i o novoj većini na federaciji. Ovo što se radi na kantonima, to je već gotovo pa pri kraju. Konstituirana skupština Unsko-Sanskog kantona. Poslanici preuzeli mandate pa prekinuli sjednicu. Čekamo, znači, od Centralne izborne komisije, znači, dokument o popuni Doma naroda. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine naredilo ponovno otvaranje istrage u slučaju Dobrovoljačka. Haški sudija Teodor Meron poručio da predmeti Radovan Karadžić i Ratko Mladić neće biti ustupljeni Srbiji. Vlada Kosova uvela je carine od 100% na proizvode iz Srbije i Bosne i Hercegovine. Odluka je, kako navode, donesena u cilju jačanja domaće proizvodnje, ekonomije i kosovske državnosti. Ovaj jednostrani potez Kosova u Bosni i Hercegovini je ocjenjen kao najveći udar na CEFTA-u. U Srbiji su ovu mjeru doživjeli dosta radikalnije, navodeći da se radi o nezvaničnoj objavi rata Srbima. Vlada Kosova usvojila je danas odluku o povećanju takse za uvoz robe iz Srbije i Bosne i Hercegovine sa 10 na 100%. Domaće proizvođače pozvali su da se fokusiraju na kvalitet, a od trgovaca je zatraženo da istražuju nova tržišta za saradnju. Ova odluka stupa na snagu odmah, a institucije su obavezne da je odmah sprovedu. Vlada obavezuje Ministarstvo trgovine i industrije i sve relevantne institucije da uklone i zaustave potencijalni uvoz svih proizvoda koji se ne odnose i u suprotnosti su sa zvaničnim i ustavnim imenom Republike Kosova. Odluka o povećanju taksi dolazi samo dan nakon što je odbijen zahtjev Kosova za članstvo u Interpolu, a protiv kojeg su glasale i Bosna i Hercegovina i Srbija. Vlada Kosova shvatila je to kao agresivnu kampanju na međunarodnom planu. Bosna i Hercegovina još uvijek nije dobila zvaničnu obavijest o uvođenju 100%-ne carine. Ministarstvo vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine prikuplja informacije o ovome. Ako je ova informacija tačna, moj komentar je da je ovo najveći udar na regionalnu zonu slobodne trgovine, odnosno na CEFTA-u. Sutra je sjednica vijeća ministara. Od sekretarijata CEFTA-e ćemo dobiti više informacija. Rano je da prognoziram koje će mjere preduzeti Bosna i Hercegovina. Dosta burnije reakcije dolaze iza Srbije. Tamošnji zvaničnici ocjenjuju ovaj potez kosovske vlade kao nezvanično objavu rata Srbima. Predsjednik te zemlje Aleksandar Vučić zakazao je i sjednicu Vijeća za nacionalnu sigurnost. Zvanični Beograd smatra da je ovo isključivo političko pitanje. Ovo nema puno veze sa ekonomijom, trgovinom, ovo veze ima pre svega sa politikom i ovo jedino politika može da reši. Zato naša adresa čak nisu ni institucije u Prištini koja ne prepokazuju volju da razvijaju trgovinu na Zapadnom Balkanu, ali naša adresa treba da bude Brisel, institucije u Briselu koje zaista ovoga puta ili će reagovati ili će reći da je CEFTA sporazum i de facto i de jure mrtav i da moramo da tražimo nove načine i komunikacije i nove sporazume u regionu Zapadnog Balkana. Da je riječ o političkom potezu, smatraju i građani na sjeveru Kosova. To se ne slažemo, to je previše skupo, 100%. To je katastrofa. Znači, da sav narod ovdje što živi. Nije to uopšte dobro. Šta ste očekivali? To je jedna politička stvar koja će, ja se nadam, brzo se završi. Šta drugo da kažem? Sve je politika u svemu. Vlada Kosova je prethodno uvela carine od 10% na proizvode iz Bosne i Hercegovine i Srbije u cilju zaštite domaćeg tržišta, ali i zbog, kako su naveli, destruktivnog ponašanja Srbije prema Kosovu. Ovakva odluka vlade Kosova naišla je na velike kritike Evropske unije i ostalih međunarodnih predstavnika uz obrazloženje da Kosovo time krši pravila CEFTA sporazuma.
Tužilaštvo Bosne i Hercegovine naredilo je ponovno otvaranje istrage u slučaju Dobrovoljačka. Prema pisanju Avaza, istraga je otvorena protiv 5 osoba u ovom predmetu, a riječ je o Ejupu Ganiću, Hasanu Efendiću, Zajmu Backoviću, Jusufu Pušini i Eminu Švrakiću. Naredba o obustavi istrage iz 2012. godine stavljena je van snage u odnosu na 5 osoba. Podsjećamo, tužilaštvo je tada obustavilo istragu jer je utvrđeno da u radnjama osumnjičenih nisu sadržana obilježja krivičnog djela. Konstituirajuća sjednica Zastupničkog doma Parlamenta Federacije održat će se u utorak 27. novembra. Na današnjem konsultativnom sastanku dogovoren je dnevni red sjednice, ali i sastav tri privremene komisije, čime su ispunjeni svi uslovi za prvo zasjedanje novog parlamentarnog saziva. Ipak formiranje parlamentarne većine na nivou federacije se još ne nazire. Novoizabrani zastupnici u najvišem organu zakonodavne vlasti u federaciji početkom naredne sedmice polažu zakletve i preuzimaju mandate. Mi smo dogovorili na ovom konstitutivnom sastanku da se konstituirajuća sjednica predstavničkog doma održi u utorak, obzirom da je neradni dan 26.11. ponedjeljak, dogovorili smo da konstituirajuću sjednicu održimo 27.11. sa početkom u 11 sati. Predstavnički dom federalnog parlamenta broji ukupno 98 zastupnika. Za formiranje većine nužno je osigurati 50 glasova podrške zastupnika. Najveći broj zastupnika u predstavničkom domu imaće SDA, njih 27. SDP i koalicija okupljena oko HDZ-a BiH po 16 mandata, dok je koaliciji DFGS pripalo 10. SBB će predstavljati 8 zastupnika, a našu stranku 6. Po 4 mandata dobili su nezavisni blok i PDA, a po 2 ASDA i koalicija Hrvatsko zajedništvo. Jedan mandat imaće i laboristička stranka. Predstavnici izabranih političkih partija još uvijek nisu dogovorili ko će činiti većinu na federalnom nivou. To naravno ne znači da parlament neće, bar predstavnički dom, zasjedati jer ima puni mandat da odlučuje u smislu svega onoga što bude trebalo, od budžeta, zakona, svih stvari koje budu u redovnom opisu parlamenta. Ali što se tiče rukovodstva doma i ovih ostalih stvari, zaista je prilično rano, niti se nazire neka, uslovno rečena, parlamentarna većina na nivou federacije. Mislim da sad nije vrijeme jer u narednom periodu tek trebaju predstavnici političkih partija da dogovaraju stvari koje su vezane za naredne korake kada je u pitanju federalni parlament. Ideja predstavnika SDA da se za formiranje parlamentarne većine oformi probosanski blok nije naišla na odobravanje predstavnika pojedinih parlamentarnih stranaka, koji ističu da na kantonalnim nivoima već imaju svoje partnere. Ja ne znam šta zagovara gospodin Izetbegović i šta se podrazumijeva pod tim. Mi kao politički subjekt smo vrlo jasno artikulisali naše političke stavove, odnose i mi sa u ovom trenutku političkim partnerima koji su vama poznati u nekoliko kantona, užurbano i ubrzano i da tako kažem po planu idemo u formiranje skupštinskih većina i izbor izvršne vlasti kao i zakonodavne u tim kantonima. Preuranjeno govoriti i o novoj većini na federaciji. Ovo što se radi na kantonima, to je već gotovo pa pri kraju, tako da ono što se može uraditi i što je do nas, Demokratske fronte i ovoga lijevog bloka, mi radimo. Iako su za zvanično proglašenje novog saziva predstavničkog doma ispunjeni svi uslovi, definisani su tri privremene komisije, Mandatno-imunitetska komisija, Komisija za izbor i imenovanje i Administrativna komisija, sjednica će nakon preuzimanja mandata biti prekinuta, dok Centralna izborna komisija ne kompletira sva proceduralna rješenja. A nakon što je 28 novoizabranih zastupnika položilo zakletvu i preuzelo certifikate, konstituirajuća sjednica Skupštine Unsko-Sanskog kantona je prekinuta. Glavni razlog prekida je sporna situacija oko popune Doma naroda Federacije Bosne i Hercegovine, zbog čega se nije moglo nastaviti s predviđenim dnevnim redom. Skupština Unsko-Sanskog kantona danas je prema dnevnom redu trebalo formirati klubove konstitutivnih naroda, izabrati predsjedavajućeg i njegove zamjenike, te stalna i privremena radna tijela, no sjednica je prekinuta nakon što su poslanici preuzeli mandate. Čekamo od Centralne izborne komisije dokument o popuni Doma naroda. To je jedan od ključnih razloga za prekid današnje sjednice. U međuvremenu nadamo se da će i političke partije koje
imaju svoje predstavnike u Skupštinu Unsko-sanskog kantona dogovoriti većinu. Od ukupno 30 zastupnika, njih 28 danas je položilo zakletvu. Gradonačelnici Bihaća i Cazina, Šuhret Fazlić i Nermin Ogrešević odustali su od osvojenih mandata. Njih će u skupštinskom sazivu zamijeniti Irma Dedić i Dijana Ćemal. Mi u okviru kluba ASDA Pomak zajedno očekujemo popunu još dva mjesta poslije odustajanja gradonačelnika Cazina i Bihaća, znači da dvije naše kolegice zauzmu svoje mjesto u skupštinskim klupama i na taj način bi naš klub bio kompletan i spreman za daljnji rad. U novom skupštinskom sazivu najviše zastupnika ima SDA 9, dok jednog manje zastupnika ima koalicija ASDA i Pomak zajedno. Četiri zastupnika ima SDP, tri laboristička stranka, SBB i DF po dva. Nezavisni blok i naša stranka po prvi put participiraju u Skupštini Unsko-sanskog kantona sa po jednim zastupnikom. Stranka demokratske akcije je pobjednička stranka i najjača stranka na Unsko-sanskom kantonu i kao takva stranka mi ćemo ići u proces formiranja vlasti u Unsko-sanskom kantonu. Međutim, vlast se formira prema našem shvatanju od države prema kantonu i smatramo da Bosna i Hercegovina treba imati vlast po vertikali. U tom kontekstu ćemo djelovati i mi na području naše kantona i u Skupštini Unsko-sanskog kantona kao zakonodavnom organu ovog kantona. No relativni pobjednici, sudeći prema raspoloženju ostalih sudionika u Skupštini, ostaće bez vlasti i u Unsko-sanskom kantonu. Podsjetimo, samo 10 dana nakon izbora u ovom kantonu je smijenjena vlada i predsjedavajući Skupštine iz Stranke demokratske akcije. Predstavnici Republike Srpske u državnim institucijama neće raditi ništa bez saglasnosti institucija manjeg BH entiteta. Odluke i politike donesene u RS-u morat će se sprovoditi. Ova saglasnost postignuta je na današnjem prvom radnom sastanku visokih funkcionera RS-a. Poseban akcenat stavljen je na reorganizaciju entitetske vlade i formiranje izvršne vlasti. Iako predsjedavajući državnog predsjedništva za Milorada Dodika glavno političko opredjeljenje očekivano biće podrška RS-u. S tim u vezi uslijedit će rekonstrukcija na državnom nivou na kojem su postavljeni funkcioneri iz reda srpskog naroda, a što uključuje i direktore policijskih i sigurnosnih agencija. Također predstavnici Srba na nivou države zajedno sa institucijama RS-a morat će raditi na smanjenju međunarodnog intervencionizma koji je, kako navode, nanio mnogo štete. Želim da pojačamo odgovornost svakog predstavnika koji u ime srpskog naroda i Republike Srpske dobio bilo koje postavljenje pa i zaposlenje u Sarajevu. Mene tamo interesuju ljudi koji imaju visok stepen patriotizma, odanosti srpskom narodu i Republike Srpskoj. Ja nisam spreman da se podbacim po stereotipe koji stranci ovdje napravili da je Bosna i Hercegovina nešto što treba biti nama sveto. Nama nije. Ta uvezivanja između naših institucija, naših predstavnika, koordinacija koju smo toliko promovisali, a mnogo puta je bila osporavana ili prosto bila, da kažem, izbjegavana na nivou Sarajeva, sada će živjeti punim kapacitetom. Kako se Srbi ne bi pretvorili u manjinu, Dodik tvrdi da na novoj funkciji nikada neće biti protiv stavova susjedne zemlje. Sa srbijanskim pasošem putovaće svijetom. Ja više volim Srbiju nego Bosnu i Hercegovinu. Bosna i Hercegovina je moje radno mjesto i ništa više. Ovu antidejtonsku, antiustavnu Bosnu i Hercegovinu mi sporimo. Ja ću osporavati gdje god budem bio u prilici. Na današnjem radnom sastanku entitetskih zvaničnika sa mandatarom za sastav nove entitetske vlade Radovanom Viškovićem razgovarano je o reorganizaciji vlade i njenim novim zadacima. Imena u vladi još su nepoznata, a u pripremi su određene intervencije. Kad nekad niste mogli da tražite apsolutno pojačanu odgovornost i niste mogli možda da pribjegnete određenim sankcijama zato što ste imali većinu takva kakva je bila. Dakle, sad je to jedna druga priča i svaki čovjek koji bude došao na poziciju ministra na neko direktorsko mjesto mora da zna onog dana kad zakorači da uopšte nije nezamjenjiv. Entitetska predsjednica najavila je i modernizovanje Ustava Republike Srpske. Za isključenja iz DNS-a, SNSD-ovog koalicijonog partnera smatra da je unutrašnja stvar stranke te da neće uticati na formiranje većine u vlasti. Na današnji dan prije 23 godine u američkoj bazi Wright-Patterson, gradu Daytonu, parafiran je Daytonski mirovni sporazum kojim je prekinut četverogodišnji krvavi rat u Bosni i Hercegovini. Bosna i Hercegovina je tada ustrojena kao država tri konstitutivna naroda i ostalih, dva entiteta Federacije i Republike Srpske. Mirovni sporazum je zvanično potpisan u Parizu 14. decembra 1995. godine. Trenutna administrativno-teritorijalna
teritorijalna podjela rezultat je Dejtonskog sporazuma za koji mnogi smatraju da je davno prevaziđen. Na drugoj strani, političari iz manjeg BH entiteta još uvijek smatraju da se izvorni elementi ovog dokumenta moraju i dalje primjenjivati. U Republici Srpskoj 21. novembar je entitetski praznik i neradni dan. Predmeti Radovan Karadžić i Ratko Mladić neće biti ustupljeni Srbiji, poručio je predsjednik Međunarodnog rezidualnog mehanizma za krivične sudove Teodor Meron. Ovaj haški sudija je isključen iz ta dva slučaja, ali garantuje da će ovi predmeti biti okončani do kraja 2021. godine. S druge strane, o radu i učinku haškog tribunala mišljenja su podijeljena. Žrtve rata svaku presudu različito doživljavaju, dok struka smatra da je Međunarodni sud ipak dao svoj maksimum. U 24 godine rada Haški tribunal podigao je 161 optužnicu, a 81 završila je pravomoćnom presudom. Predsjednik Međunarodnog rezidualnog mehanizma za krivične sudove, Teodor Meron, osvrnuo se tokom današnjeg boravka u Sarajevu na posljednja dešavanja u predmetima Karadžić i Mladić. Podsjetimo, on je na zahtjev Mladića odlukom sudije Žana-Kloda Antonetija isključen iz tog predmeta, dok je iz predmeta Karadžić sam istupio. I would have brought a totally objective. Novo sudsko vijeće u predmetu Mladić ponovno je postavljeno. Ja sam, kao što znate, isključen iz tog slučaja, ali vam garantiram da će ovaj slučaj biti okončan. Imat ćemo vrlo dobru presudu. U predmetu Karadžić također smo imali izuzeće. Ja sam iz tog slučaja istupio i također se nadam da će se i ovaj proces ubrzo okončati, najvjerovatnije do kraja prvog tromjesečja 2019. godine. A dok se čeka odluka suda, osuđenici za ratni zločin pojavljuju se u TV emisijama. Razgovaraju sa porodicama, te se za njih traži da svoju kaznu služe u Srbiji. Žrtve rata pitaju se kako je moguće da se ovakve stvari dešavaju. Ljubi vas, deda Ratko. Hvala puno, generalno. I da razgovara sa zločincom koji je prije nekoliko vremena presuđen Šešaljom i sa svojim rođenim sinom i da šalje poruku i za NATO i za sve drugo. I treće pitanje, kad smo bili zadnji put sa Meronom, jedna me je rečenica jako zaparala uši gdje je rekao: pa Haški tribunal je dosta uradio, kao ima jako dosta presuda poput Tolimiru, Nikoliću, mislim ovim drugim, da se sad ne nabrajam. A mi smo rekli i danas ćemo kazati, ako Haški tribunal ne bude donio pravilnu i pravednu presudu Mladiću, Karadžiću, Simatoviću, Stanišiću, onda Haški tribunal nije ispunio ono što su žrtve genocida očekivale. Meron je nakon ovih pitanja kazao da su ova dva predmeta najvažnija, kao da je njihovo ustupanje Srbiji nemoguće i da je niko i ne razmatra. Composition of the Mladić. Što se intervjua Mladića tiče, mi u tribunalu nismo znali da mu je sin u TV studiju i da se to snima. Mladić nije prijavio da će se obratiti TV-u ili radiju. Mi provodimo istragu je li u ovom slučaju povrijeđeno pravo. Ipak sud u Hagu itekako ima više pozitivnih nego negativnih učinaka, smatra pravni ekspert Vlado Adamović. Ističe kako svako individualno može izražavati zadovoljstvo, odnosno nezadovoljstvo, ali da je to manje važno u odnosu na ono što ostavlja refleksiju u svijetu. Dakle, postoji negdje neki sud koji će presuditi i nekog generala, i nekog šefa države, i nekog ideologa, i niko od njih se ne može sakriti. U tom kontekstu Haški tribunal je ispunio svoju zadaću, svoju obavezu. Kako je Haški tribunal to radio, to je već drugo pitanje. Većina predmeta ipak ostaje na domaćim sudovima, jer ukoliko se uzme u obzir kvantum počinjenih zločina, ne postoji sud koji će u fizičkom mandatu života sudija imati mogućnost da sve procesuira. Ovakvi sudovi uspostavljaju praksu i postavljanju pravila, a domaći sudovi bi trebalo biti ažurni u tom pogledu i završavati predmete koji ostaju, zaključio je Adamović. Radnici Aluminija održali su danas jednosatni štrajk upozorenja. Brojni su razlozi zbog kojih su radnici ove mostarske kompanije odlučili na kratko obustaviti rad, a isto će učiniti i naredna dva dana. Oni su istaknuli da je uprava prisiljena davati novac za električnu energiju i druge sirovine, pa radnička primanja i doprinosi posljednji budu isplaćeni. Uprava je obećala da će do kraja mjeseca radnici primiti oktobarsku platu, ali upozoravaju da još uvijek nema sistemskog rješenja njihovih problema.
Oko 900 radnika Aluminija održalo je jednosatni štrajk upozorenja u krugu fabrike. Sindikat je ovom prilikom želio upozoriti na niz nerješenih pitanja. Razlog štrajka je donošenje, kako kažu, nepravilnog pravilnika o radu od strane poslodavca. Stanje u tvornici je loše. Struja se plaća dan za dan. 80 eura cijena struje, to je neizdrživo za ovu tvornicu. Proizvodni proces se odvija, pa hajmo reći otežano, nekih stvari nemamo, rezervnih dijelova nemamo, nekako se krpimo. Evo sad po zadnjoj informaciji i glinca je zastala u Pločama, ako bi se to desilo još koji dan, nestalo bi glinca i to bio kraj. I sindikata poručuju da očekuju konkretne poteze. Iz uprave Aluminija navode kako imaju 250 miliona maraka naslijeđenih dugovanja. Bez pomoći vlade federacije upitno je dalje poslovanje ovog preduzeća. Zadnjih mjeseci ta struja je čak domašila 80, pa čak i 84. Oni neće moći izdržati više od nekoliko dana bez pomoći vlade. I dalje, znači, desi se neki sastanak vlade i menadžmenta i to traje mjesec dana. Mi smo kao utopljeni koji čeka spas. Vlade i federacije nema još nekakve poziva za bilo kakve sastanke prema nama, predstavnicima radnika, što je u ovom momentu, znači, stvarno sramotno i žalosno, znači, poražavajuće. Taki odnos vlasnika prema radnicama ove tvornice. Vlada federacije, koja ima 44% vlasničkog udjela u Aluminiju, podmirila je dugove za doprinose za prošlu godinu. Sindikat traži od uprave preuzimanje odgovornosti o poslovanju za koje, kako kažu, nemaju prave informacije. Juče je jedna revizorska kuća trebala završiti svoj dio posla i na osnovu toga odrediti najbolji način poslovanja Aluminija u budućnosti. Međutim, nemamo informacije da je to juče urađeno, 100.000 maraka je trebalo biti uplaćeno njima i Aluminiju milion. Mislim da taj novac nije uplaćen i mislim da oni te svoje rezultate neće ni reći dok im novac ne bude uplaćen. Ukoliko ne budu riješeni njihovi zahtjevi za stabilizacijom poslovanja i uvjeta rada, radnici Aluminija prijete generalnim štrajkom. Bivši vlasnik Agrokora Ivica Todorić izašao je iz pritvora nakon što je platio kauciju od 1 milion eura. Sud je prošle sedmice odredio da bi taj iznos u gotovini trebao biti dovoljna garancija da neće pobjeći. Nakon što je novac uplaćen na sudski račun, Todorić je predao pasoš i obavezao se da neće napuštati Zagreb. Šta je radio prvi dan nakon Remetinca, pogledajte u narednoj priči. Uobičajena svakodnevnica nakon Remetinca za Ivicu Todorića. Novinarske ekipe uočile su ga prvog jutra na putu ka frizeru kako hrani golubove. Brojna pitanja ostala su bez odgovora. Šta dalje? Kratka poruka. Što dalje očekujete? Kakav u kojem smislu? U kakvom smislu? Kako mislite? Koji su da vaši sljedeći potezi? Jučer ste rekli da se... U kakvu akciju kreće, Todorić nije želio objasniti, a nakon druženja sa golubovima uputio se kod frizera. Zagrebački sud jučer je odobrio njegovo puštanje na slobodu, a on je sinoć napustio zatvor u Remetincu. Prethodno je na račun suda uplaćeno 1 milion eura kaucije, a ko je pomogao u prikupljanju novca nije objavljeno. Ko je dao novac za vaše jamstvo? Pa sve ćete znati. Ali vjerujte da ne znam ko. Znam da je jedan moj bratić dao. Ako je drugo dao, sad ću saznati. Advokati su ranije tvrdili kako Todorić nema novca za kauciju, te da će oni pokušati da ga skupe. Pa vidite da je bilo teško. Skupljali su ga 3 dana. Ko je sve dao novac? 5 dana. Prijatelji. Ako on bude poštivao izrečene mjere opreza, u tom slučaju on ostaje na slobodi do okončanja kaznenog postupka, odnosno eventualno nekakve drugačije odluke suda. Todorić je zajedno sa svojim sinovima Ivanom i Antom te 12 menadžera i devizora osumnjičen za nezakonito pribavljanje više od 1 milijardu kuna iz Agrokora. Istraga je naknadno proširena i zbog zajmova koje je investicijski fond Nexus preko istoimene firme dao Agrokoru. Generalna skupština Interpola izabrala je novog predsjednika. Većinom glasova na čelo Međunarodne organizacije kriminalističke policije imenovan je Kim Jong-yang iz Južne Koreje. Iako je favorit za predsjednika bio dugogodišnji ruski visoki policijski zvaničnik, jednoglasno je odlučeno da Rusija ne treba biti na čelu Interpola. Sjedinjene Američke Države podržale su izbor Kima za predsjednika. Na sjednici Generalne skupštine održane u Dubaju, predstavnici 180 zemalja izabrali su novog šefa Međunarodne kriminalističko-policijske organizacije. Predsjednikom je proglašen Kim Jong-yang iz Južne Koreje.
Jutro smo održali izbore za 8 novih izvršnih članova komiteta, uključujući i predsjednika koji će na čelu Interpola biti dvije preostale godine mandata bivšeg predsjednika, odnosno do 2020. godine. Generalna skupština izabrala je gospodina Kima iz Koreje za predsjednika putem glasanja koje je bilo demokratsko, transparentno, slobodno i čisto. Iako je favorit bio ruski kandidat Aleksandar Prokopčuk, zvaničnik ruskog ministarstva unutrašnjih poslova i trenutni potpredsjednik Interpola, mnoge zapadne zemlje bile su protiv toga da upravo njemu bude dodijeljen mandat predsjednika. Glavni razlog jeste strah da bi Moskva mogla zloupotrijebiti njegov položaj protiv političkih protivnika. Vjerovatno ne postoji nepodobnija osoba od Prokopčuka za ovo mjesto, ne postoji ni nepodobnija zemlja da dobije bilo koju vrstu rukovodstva u Interpolu od Rusije. Sjedinjene Američke Države podržale su izbor Kima za predsjednika međunarodnog policijskog tijela. Interpol je važna organizacija. Snažno podržavamo Kim Jong-Yanga koji će biti predsjednik u narednom periodu. Ohrabrujemo sve zemlje i organizacije koje su dio Interpola i koje poštuju zakone da prihvate lidera koji ima kredibilitet i integritet, što je odraz svjetske organizacije za provedbu najkritičnijih zakona. Vjerujemo da će Kim biti upravo to. Prokopčuk u narednom periodu ostaje potpredsjednik Interpola. Dosadašnji predsjednik Interpola bio je Kinez Meng Hongwei, čiji je nestanak prijavljen nedavno. Nakon što je pronađen, dao je ostavku na mjesto predsjednika zbog navodnih optužbi za podmićivanje. Zvanični Iran ismijao je američkog predsjednika Donalda Trumpa koji je potvrdio savez SAD-a sa Saudijskom Arabijom uprkos ubistvu novinara Jamala Khashoggija. Iran koji je redovno pod udarom američkih kritika veliki je suparnik Saudijske Arabije na Bliskom istoku. Trump je Iran nazvao sponzorom terorizma. Ironična reakcija Irana dolazi nakon što je američki predsjednik Donald Trump svoje obraćanje u ubistvu novinara Jamala Khashoggija započeo salvom žalbi na Iran. On je poručio da je ta zemlja odgovorna za smrt mnogih Amerikanaca i drugih nedužnih ljudi, navodeći kako se Iran smatra vodećim svjetskim sponzorom terorizma. Šef iranske diplomatije Muhammed Javad Zarif odgovorio je Trumpu putem Twittera. Bizarno. Trump posvećuje prvi odlomak svoje sramotne izjave o saudijskim zločinima optužujući Iran za sva zla koja se mogu zamisliti. Možda smo odgovorni i za vatru u Kaliforniji jer nismo pomogli u grabljenju šuma. Dok Iran upućuje kritike, Trump je poručio da Sjedinjene Američke Države namjeravaju ostati pouzdan partner Saudijske Arabije, uprkos tome što postoji mogućnost da je saudijski princ Mohammed bin Salman znao za ubistvo novinara Jamala Khashoggija. CIA je tu pogledala, dugo su to proučavali, nemaju ništa definitivno. Činjenica je da možda jeste, možda nije znao. Uprkos pritisku da nametne sankcije Saudijskoj Arabiji, čini se kako Amerika nema namjeru poništiti ugovore o prodaji vojne opreme i oružja toj zemlji. Postignut je ogroman napor u pogledu pronalaska činjenica koje se odnose na smrt, odnosno ubistvo Jamala Khashoggija. Mnogo američkih resursa posvećeno je utvrđivanju činjenica kako bismo precizno utvrdili šta se dogodilo tamo. Sjedinjene Države su vrlo snažno odgovorile. Sankcionisali smo 17 osoba u vezi sa tom istragom. Istragom su zadovoljni u Saudijskoj Arabiji. Kralj Salman pohvalio je pravosuđe kraljevstva u svom prvom javnom istupu nakon što je ubistvo novinara Khashoggija uzrokovalo jednu od najgorih međunarodnih kriza. Kraljevstvo je osnovano na islamskim principima pravde i jednakosti i ponosni smo na napore pravosuđa i javnog tužilaštva i obavljanje posla koji im je povjeren. Prema navodima američkih medija, jedan od zvaničnika State Departmenta koji je vidio CIA-inu verziju događaja u konzulatu Saudijske Arabije u Istanbulu, rekao je kako je zasljepljujuće jasno da je Mohammed bin Salman naredio Khashoggijevo ubistvo. U Sarajevu su u toku protesti pod nazivom Pravda za Dženana. Na trgu djece Sarajeva okupilo se nekoliko hiljada građana. Advokat porodice Memić Ifet Feraget u izjavi za medije kazao je da je porodica Memić smatra da postupak nedopustivo sporo teče. Žalba je uložena od kantonalnog tužilaštva, ali još nije zaprimljena od odbrane. Dnevnik je završen, od 21 sat budite uz emisiju TV Ordinacija. Večeras govorimo o osteopatiji. Hvala vam na ukazanom povjerenju. Ugodno večer.